U sklopu obeležavanja šestogodišnjice od ubistva prvog srpskog demokratskog premijera, fond dr. Zoran Đinđić i Demokratska stranka će i ove godine organizovati takmičenje u besedništvu pod nazivom Besede u Zoranovu čast u 14 opština u Srbiji. Organizacija prvog kvalifikacionog takmičenja poverena je opštinskom odboru Demokratske stranke u Paraćinu. Demokratska stranka i fond dr. Zoran Đinđić organizuju četvrto takmičenje u besedništvu Beseda u Zoranovu čast. Ove godine, po prvi put, u Paraćinu se održava kvalifikaciono takmičenje u besedništvu, kao i u 13 opština u Srbiji. Prvo takmičenje u besedništvu organizovano je 2006. godine u Kikindi, na inicijativu tamošnje demokratske omladine. Od te godine do danas svake godine se održava takmičenje u besedništvu. Polufinalna takmičenja ove godine će se održati 6. i 8. marta u Nišu i Subotici, a finalno takmičenje će se održati 12. marta u Beogradu. Osnovna ideja je da se mladim ljudima od 18 do 30 godina u cilju promovisanja vrednosti moderne evropske Srbije, koje je upravo definisao Zoran Đinđić, na ovaj način omogući unapređivanje veštine govorništva i iskazivanje liderskih potencijala. Ovogodišnja tema takmičenja je, kada ste u veoma teškoj situaciji, samo jaka ideja može da vas drži u životu. Takmičari na ovakav način imaju mogućnost da iskažu svoje liderske potencijale i unaprede veštine besedništva, promovišući vrednosti moderne i evropske Srbije, koja je definisao upravo dr. Zoran Đinđić. Na takmičenju učestvuju mladi od 18 do 30 godina, bez obzira na opredeljenost, političko uverenje, socijalni status i nacionalnu pripadnost. I zato ovom prilikom pozivam sve mlade ljude da nam se pridruže i uzmu svoje aktivne učešće. Govornici će na raspolaganju imati od 3 do 5 minuta da na najbolji mogući način obrazlože svoje stavove, ideje i mišljenja. Što se pravila takmičenja tiče, trajanje besede je 3 do 5 minuta, a prezentacija besede je isključivo usmena uz mogućnost korišćenja podsjetnika. Pristup temi može biti ekonomski, sociološki, kulturološki, politički, zatim istorijski ili opšte društveni. Takmičenje prati takmičarska komisija od 5 članova koja ocenjuje besede. Kriterijumi na osnovu kojih će komisija ocenjivati usmenu prezentaciju jasno su utvrđeni. Boduje se kvalitet besede, jasnoća, originalnost, reakcija publike, zatim scenski nastup, pravilnost gramatičkog izražavanja, uverljivost i dikcija. Ovo je lepa prilika da mladi iskažu svoje stavove, ideje, svoje razmišljanja i pozivamo sve zainteresovane sugrađane da prisustvuju ovom svakako zanimljivom i nesvakidašnjem događaju. Takmičenje u besedništvu se održava sutra u sali Paraćinskog pozorišta od 19 sati. Organizator, opštinski odbor Demokratske stranke u Paraćinu, pripremio je prigodne poklone za sve učesnike.